Partizan ili Crvena zvezda? Sa velikim procentom vjerovatnoće između ta dva pola moguće je i odgovor na pitanje uoči svakog superligaškog početka. Ko će biti šampion? U lepšem delu srpskog fudbalskog takmičenja godinama već odgovor je znatno jednostavniji. Praktično je sveden na samo jedno slovo – Spartak Subotica. Subotičanke su domaće takmičenje oplemenile sa 12 šampionskih titula, 11 u nizu. Učinak u 18 kola bio je 17 pobjeda i jedna nerešena utakmica i gol razlika 111:4. U međuvremenu osvojile su 8. put trofej namenjen pobjednicama nacionalnog kupa. Sa maksimalnim brojem pobjeda u 11 utakmica uz gol razliku 94:2, Spartak je na liderskoj poziciji u polusezoni aktuelnog prvenstva. U kvalifikacijama za Ligu šampiona, posle pobjede protiv prvaka Irske 5:2, jedini takmičarski poraz u ovoj godini usledio je od prvaka Holandije, Twentea, u produžecima, nakon nerešenog 3:3 u osnovnom delu meča. Uz devojke na terenu, zasluge za rezultate koji kvalitet od proseka razdvajaju pripadaju treneru Borisu Arsiću, 37-godišnjem ekonomisti, nekadašnjem fudbaleru Palića iz Spartaka, danas trenera sa UEFA A i nacionalnom pro licencom. Relaciju od najboljeg mladog trenera Subotice do najuspešnijeg srpskog stručnjaka u radu sa ženskim ekipama spajala su mnogobrojna priznanja, među kojima je i najviše priznanje u oblasti sporta i fizičke kulture u Vojvodini, nagrada Jovan Mikić Spartak. Struka mu je poverila i ulogu selektora ženskog nacionalnog tima.